Fudbaleri Bana nisu uspeli da sa drugog vezanog gostovanja dođu do novih bodova. U subotu u 19. kolu Šumadijsko-Raške zone poraženi su kao gosti od Goča u Vrnjačkoj Banji sa 1:0. I pored nekoliko izglednih prilika, Raščani su ostali praznih šaka. Naš tim je i dalje u opasnoj zoni sa 14 bodova, zauzima 10. poziciju na tabeli. U narednom kolu u gosti će posljednje plasiranu Šumadiju iz Toponice. Posle odličnog starta prolećnog dela, Rudar je vezao 3 poraza, a posljednju nizu bio je u Gračcu od napretka rezultatom 4:0 u okviru 22. kola Lige Raškog okruga. Baljevčani su ostali na 30 osvojenih bodova. U sljedećem kolu dočekaće u Baljevcu ekipu Mataruge. Fudbaleri Granita nastavili su sa slabim rezultatima u drugom delu prvenstva Međuopštinske lige. U okviru 22. kola u nedjelju doživjeli su poraz kao gosti od ekipe Jedinstvo iz Dragosinjaca rezultatom 4:1. Ekipi iz Jošaničke Banje ovo je 13. prvenstveni poraz i dalje je u borbi za opstanak. U narednom kolu Granit će biti slobodan. U prvoj rukometnoj ligi Zapad je finiš sezone, a rukometaši Bana odigraće do kraja još 2 meča. Prvi je na programu već utorak. U odloženom susretu 12. kola Raščani će ugostiti Karađorđe iz Topole. U ovaj meč naš tim će ući kao favorit sa 5. mesta i 15 bodova. Na drugoj strani gosti iz Topole su pretposljednji na tabeli sa 8 osvojenih bodova. Utakmica u sportskoj hali u Raški sutra počinje u 20 časova.